Zahvaljujem se, gospodine predsedniče.Dame i gospodo narodni poslanici, dozvolite mi da u osnovnim crtama obrazložim predloge zakona iz prve tri tačke usvojenog dnevnog reda.Kada su u pitanju ova dva predloga zakona iz prve i druge tačke dnevnog reda, kao što ste i vi rekli, dakle, Predlog zakona o izmeni Zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis i Predlog zakona o dopuni Zakona o javnim medijskim servisima, Vlada je predložila da se produži režim finansiranja Radio-televizije Srbije i Radio-televizije Vojvodine kao javnih medijskih servisa u Republici Srbiji za još godinu dana, odnosno do 31. decembra 2023. godine. Želim da vas podsetim da je zakonom o javnim medijskim servisima propisano da se Radio-televizija Srbije i Radio-televizija Vojvodine finansiraju jednim delom iz budžeta Republike Srbije, jednim delom iz taksi, zatim iz komercijalnih prihoda i iz drugih izvora. Imajući u vidu činjenicu da Radio-televizija Srbije i Radio-televizija Vojvodine obavljaju delatnost koja je od opšteg, odnosno od javnog interesa, a imajući u vidu činjenicu da ne mogu sami da obezbede dovoljno prihoda zato što nisu komercijalne televizije, nego su javni medijski servisi, Vlada je predložila Narodnoj skupštini da se režim finansiranja Radio-televizije Srbije i Radio-televizije Vojvodine, koji podrazumeva dotacije iz budžeta Republike Srbije i način naplate takse preko računa za utrošenu električnu energiju kada je u pitanju Radio-televizija Srbije, produži za još godinu dana, odnosno do 31. decembra 2023. godine. Što se tiče treće tačke dnevnog reda, Predloga zakona o izmeni Zakona o državnim službenicima, Vlada je predložila Narodnoj skupštini da se za dve godine odloži primena Zakona o državnim službenicima, prema kojoj za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima na određeno vreme zbog povećanog obima posla neophodno je da se raspiše javni konkurs. Ta odredba je uneta u Zakon o izmenama i dopunama Zakona o državnim službenicima 2018. godine u cilju dalje profesionalizacije i depolitizacije naše državne uprave. U međuvremenu desile su se stvari koje niko nije mogao da predvidi. 2020. i 2021. godina bile su pandemijske godine. Doduše i 2022. je pandemijska godina, ali nije u tolikoj meri kao 2020. i 2021. I prosto nije bilo dovoljno uslova, nije bilo dovoljno kapaciteta da se državni organi pripreme za prijem državnih službenika koji zasnivaju radni odnos na određeno vreme zbog povećanog obima posla putem javnog konkursa. Želim samo da obavestim narodne poslanike koliko je ova izmena, odnosno koliko je ovo odlaganje roka od dve godine važno. To je važno pre svega zbog pravosudnih organa, sudova i javnih tužilaštava. Naime, prema funkcionalnoj analizi koju je sačinilo Ministarstvo pravde, u svim sudovima i u svim javnim tužilaštvima u Republici Srbiji u radnom odnosu na određeno vreme zbog povećanog obima posla radi skoro 2000 ljudi. Kada u slučaju da ne usvojimo Predlog zakona o izmeni Zakona o državnim službenicima,
praktično bi doveli do blokade rada pravosudnog sistema u Republici Srbiji, doveli bi do blokade rada svih sudova i javnih tužilaštava, zato što bi praktično svi oni koji rade u sudovima i javnim tužilaštvima, a njih ima, kažem, skoro 2000, tačnije 1900, od 1. januara sledeće godine ostali bez posla i posle toga bi morao da se raspiše javni konkurs. Imajući u vidu činjenicu da javni konkursi kod nas traju prilično dugo, to bi praktično dovelo do paralize u radu sudova i javnih tužilaštava, što svakako želimo da izbegnemo, naročito imajući u vidu činjenicu da se Republika Srbija priprema za implementaciju ovde u Narodnoj skupštini ustavnih amandmana koji se odnose na pravosuđe i nas verovatno u toku februara ili marta meseca sledeće godine očekuje donošenje seta zakona iz oblasti pravosuđa kojima bi se oživotvorile norme koje su propisane ustavnim amandmanima, a kojima se garantuje potpuna nezavisnost sudova, odnosno potpuna samostalnost javnih tužilaštava u Republici Srbiji. U tom smislu, vlada je odlučila da se obrati Narodnoj skupštini kako bismo dobili dodatni rok od 2 godine i kako bismo pre svega našim pravosudnim organima ostavili dodatno vreme da mogu da se pripreme za implementaciju ove odredbe Zakona o državnim službenicima koja propisuje zasnivanje radnog odnosa na određeno vreme zbog povećanog obima posla putem javnog konkursa. Ali izmenama zakona ne pristupamo samo zbog pravosuđa. Između ostalog, u velikom problemu našli bi se i zaposleni u drugim državnim organima, pre svega organima državne uprave, tu pre svega mislim na Ministarstvo finansija. Ministarstvo finansija je jedan veoma složen državni organ, veoma složeno ministarstvo po svojoj organizacionoj strukturi, ima u svom sastavu 10 organa uprave. Samo poreska uprava, uprava za trezor i uprava carina imaju u ovom trenutku oko 10.000 zaposlenih, dakle državnih službenika na određeno vreme koji su primljeni u radni odnos zbog povećanog obima posla. Svi ti ljudi bi praktično od 1. januara naredne godine ostali bez posla, usledio bi postupak raspisivanja javnog konkursa i dok se ne završi javni konkurs, praktično ovi državni organi koji su od vitalnog značaja za državu, koji su od vitalnog značaja za funkcionisanje našeg finansijskog sistema, i te kako bi bili u problemu. U tom smislu apelujemo na narodne poslanike da imaju u vidu argumente koje je iznela vlada u ovim predlozima zakona i da omogućimo našim svim državnim organima, pre svega pravosudnim organima koji se nalaze u procesu jedne značajne reforme, jedne značajne pre svega normativne, ali i organizacione i kadrovske tranzicije, da ostavimo dodatni rok od 2 godine kako bismo stvorili uslove da se u potpunosti sprovedu ideje, odnosno norme i zakona o državnim službenicima koji propisuju da se u radni odnos, kada je u pitanju državna služba, u svim državnim organima, pa i u pravosudnim organima, stupa putem javnog konkursa. Naravno, mi vam stojimo danas na raspolaganju za sva pitanja i spremni smo da na vaša pitanja odgovorimo. O ostalim tačkama dnevnog reda govorit će moja koleginica Maja Popović i predstavnica Visokog saveta sudstva. Hvala vam, gospodine predsedniče.